أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu Đalešanuhu, uzvišenom stvoritelju, i neka je salavat i salam na njegova rasula Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na njegova ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Danas je petak, 27. mart 2020. godine i treći je Ša'ban 1441. hidžreske godine. Poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum. Nalazimo se u jednom jako, rekao bih, teškom vremenu. Međutim, mi kao vjernici imamo uputu i odgovor na svako stanje i svaku situaciju, pa tako i na ovu novonastalu. S obzirom da se nalazimo u praznoj džamiji, s obzirom da su okupljanja zabranjena u većem broju, koristim ovaj način komunikacije sa vama preko ovih medija, elektronskih medija, dakle pokušavajući ostati u kontaktu sa našim vjernicima, sa našim džamatlijama, sa svima onima kojima islam, odnosno zajednica, odnosno džamat nešto znači. Moto današnjeg moga obraćanja jesu ajeti iz dvije medinske sure, 57. El Hadid, u prijevodu željezo, i 64. Et Tevabun, samo obmana. Koristit ćemo se tefsirom od Ibn Kathira, komentirajući ove kuranske ajete. Najprije tri ajeta iz sure Et Tevabun od 11. do 13. gdje Allah Đelešanuhu kaže Bismillahirrahmanirrahim. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbah, wallahu bi kulli shay'in alim. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Allahu la ilaha illa hu, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sadaqallahu al-azim. Allah Đelešanuhu ova tri kur'anska ajeta kaže sljedeće: nikakva nevolja se bez Allahove volje ne dogodi, a on će srca onoga koji u Allaha vjeruje uputiti. Allah sve dobro zna. I pokoravajte se Allahu i poslaniku njegovu, a ako leđa okrenete, pa poslanik naš je jedino dužan da jasno objavljuje. Samo je Allah Bog i neka se vjernici samo u Allaha pouzdaju. Uzvišeni daje do znanja da nikakva nevolja ne pogađa osim sa Allahovom dozvolom i sa njegovim dopuštenjem, to jest njegovim naređenjem, njegovom odredbom i njegovom voljom. Potom Svevišnji ističe: ako u Allaha vjeruje, on će uputiti njegovo srce, a Allah sve dobro zna. Dakle, onome koga zadesi neka nevolja, pa da bude svjestan da je ona na osnovu Allahove odredbe i njegova određenja, te se on smiri i pribere i preda se Allahovoj odredbi, Allah Đelešanuhu će njegovo srce uputiti i dat će mu kao naknadu za ovo svjetske koristi koje su ga mimoišle uputu u njegovu srcu i čvrsto istinsko vjerovanje. Te za ono što mu je oduzeto dat će mu kasnije isto ili veće dobro. U vjerodostojnom hadisu se kaže: čudan li je slučaj vjernika, što god mu Allah Đelešanuhu odredi, njemu je dobro. Ako ga zadesi kakva nesreća, strpi se, pa mu bude dobro. A ako naiđe sreća, zahvali Allahu, pa mu je opet dobro. To je mogućnost samo pravovjernog. Dakle, braćo i sestre, što god da nas zadesi, ako smo vjernici, uvijek ćemo biti na hajru, na dobru, i tako će nam Allah Đelešanuhu dati dobro. Dalje kaže Allah Đelešanuhu: i pokoravajte se Allahu i poslaniku njegovu. Ovo je naredba pokornosti Allahu Đelešanuhu i njegovom poslaniku u svemu onome što su oni nam propisali, bez obzira da li je to naredba ili je to nekakva zabrana. A potom uzvišeni konstatira pa kaže: a ako se okrenete, pa na našem poslaniku je jasna obaveza, jasna obznana je. Dakle, ako se sustegnete od prakticiranja poslanikovih zahtjeva, pa njegova je obaveza samo da dostavi, a vaša je obaveza da budete poslušni i pokorni. Dakle, braćo i sestre, prakticirajmo svoju vjeru. Mi smo dužni da prakticiramo vjeru, poslanikovo je bilo da nam je dostavi. Klanjajmo što više namaza, postimo u ovim danima, mubarek danima, pred ramazanskim. Dovimo, dova je jako i moćno oružje u rukama vjernika.
Pomažimo potrebnima ukoliko je njima takva pomoć potrebna, bez obzira o kojoj naciji, vjeri, religiji, konfesiji se radilo. Zato, brate i sestro, ako smo bili spriječeni poslom ili nečim drugim, sada imamo barem dovoljno vremena da se posvetimo sebi, da hranimo svoju dušu. Ako nahranimo dušu, onda ćemo na taj način spasiti i svoje tijelo uz Božju pomoć. Dalje, sljedeća tri ajta jesu iz sure El Hadid, a oni su od 22. do 24. Allah Đelešanu u njima kaže: Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna zalika 'ala Allahi yasir. Likej la te'seu ala ma fatekum, wa la tefrahu bima atakum, vallahu la yuhibbu kulle muhtarin fahur, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, wa man yatawalla fa inna Allaha huwa al-ghaniyyu al-hamid, sadaqallahu al-azim. Uzvišeni govori o svojoj odredbi i njegovom stvaranju prije nego li su nastala stvorenja, pa kaže: nema nevolje koja zadesi zemlju i vas, dakle u kosmosu, u vasioni, pa i u vama samima, ako ja nije prije nego što je damo zapisana u knjizi, to jest prije nego što smo počeli stvarati životinje i ljude. Katade kaže: nevolja koja zadesi zemlju jeste suša. Dakle, naša zemlja, ukoliko je zadesi suša, ona je u nevolji. Ne može dati svoje usjeve, ne može dati plodove. A koja zadesi vas, to su razne vrste bolesti. Kao što je između ostalog i ova koronavirus, dakle najpoznatiji, koji je, evo, zahvatio skoro pa čitav dunjaluk. Dalje on kaže: čuli smo da nikoga neće zadesiti ogrebotina drveta, niti nezgoda stopala, niti stresovi krvnih sudova, osim po kazni, a onoga što je Allah oprostio ima puno. Ima Muslim navodi u svome sahihu od Abdullah ibn Amra ibn al-Asa radijallahu an, kaže da je čuo Allahov poslanika alejhi selam da je rekao: Allah je odredio sudbinu na 50.000 godina prije nego što je stvorio nebesa i zemlju. A Ibn Vehb dodaje: a njegov arš je bio na vodi. Navodi ga Tirmizi također i kaže za njega da je dobar hadis. Dakle, hasan. A riječ uzvišenog: to je Allahu uistinu lahko. Inna zalika 'ala Allahi yasir. To jest znanje uzvišenog o stvarima prije nego što su one formirane, što su zapisane u skladu sa onim što će se desiti u svoje vrijeme, je sasvim Allahu lahko. Dakle, on to zna unaprijed, ono što će se desiti, ono što se desilo i ono što se nije desilo, a doći će. Dakle, Allah sve to zna. Znao je Allah Đelešanu da će se pojaviti i ovaj virus, koji s jedne strane je, dakle, veliko opterećenje, veliki belaj na dunjaluku, ali s druge strane, a vidit ćemo kasnije, dakle, može donijeti velike koristi ljudima. A riječ uzvišenog: da ne biste tugovali za onim što vam je promaklo i da se ne biste previše radovali onom što vam on dadne. Dakle, svojim znanjem znamo unaprijed, prije nego smo zapisali, stvorili svaku stvar, tako Allah Đelešanu svoje perspektive gleda, i odredili sudbinu svakom biću prije nego se i pojavilo. Dakle, Allah Đelešanu je unaprijed propisao ono što će se dogoditi. I zato vjernik nema potrebe, nema smisla da tuguje za onim što je promaklo, a ne treba ni da se previše raduje onome što ga zadesi i što mu se dogodi. Zatim uzvišeni Allah nastavlja i kaže: Allah ne voli nikakve razmetljivce i hvalisavce. Dakle, ne voli Allah Đelešanu one koji se uzdižu pred ljudima. Bićemo iskreni sa svim, pa ćemo priznati sebi da je bilo takvih među nama koji su se previše uzoholili, koji su se previše podigli pred ljudima. Čak su neki, neuzubillah, uzimali visočije mjesto nego što im to zaslužuje, možda čak smatrali sebe nekakvim bogovima u liku čovjeka. Zato Allah Đelešanu kaže da on ne voli nikakve razmetljivce i valisavce koji previše pretjeruju u tome. Zatim uzvišeni kaže koji su to u stvari razmetljivci i valisavci. Kaže: Elledine jebhaluna o emurune nasa bil buhl. To su oni koji škrtare i od drugih ljudi traže da budu škrti. Dakle, da ne pomažu nikome. Mi vidimo sada da se cijeli svijet digao i pomažemo jedni drugima, je li tako?
Dakle, pomažemo s kontinenta na kontinent, iz države u državu, na razne načine, ne pitamo ni ko je u pitanju, samo ako je bolest u pitanju, evo, pomoći ćemo jedni drugima. Ali, prije ovoga, pogledajmo u sebe i oko sebe, dakle, u okruženje, u kakvom smo halu bili. Zato nam je ovo malo, čini mi se, otvorilo oči i trebamo, dakle, da budemo svjesni toga. Pa Allah je uistinu nezavisan i dostojan hvale. Dakle, jedini Allah Dželešanu je taj koga treba da hvalimo i on je jedini kome treba da budemo zahvalni na svemu. Ja ću još pred kraj ovoga svoga obraćanja pročitat ću vam, dakle, jedan post koji sam našao na ovim internetskim mrežama, a koji oslikava prilično lijepo, ne znam ko je autor, ali jako lijepo oslikava ovo naše stanje. Pa ću vam ga pročitati. Kaže, šta je to? Postavlja sebi autor pitanje. Pa kaže, neće na trudnice. Djecu najmanje napada. Najviše truje neodgovorne. Tjera mlađe da se brinu o starijima. Tjera nas silom da odmaramo. Daje nam tek onako produženi godišnji odmor. Skraćeno radno vrijeme. Tjera nas da provodimo više vremena sa svojom djecom i svojim ukućanima. Daje vrijeme supružnicima, prijateljima, komšijama da se bolje upoznaju. Daje nam vrijeme za ljubav. Uči nas prioritetima i čuvanju zdravlja. Tjera nas da mijesimo hljeb u svojoj kući. Tjera nas da prestanemo da žurimo. Tjera nas da manje zagađujemo život. Da čistimo prirodu. Oslobađa ceste, smanjuje udese, smanjuje gužve. Istjeruje nas iz kafića i kladionica. Tjera nas da budemo humani. Uči nas da nam ne može pomoći novac, vila, auto, jahta, bilo šta drugo nego čovjek. Pravi, hrabri čovjek. Uči nas da cijenimo prave vrijednosti. Uči nas da cijenimo i tuđi život. Stavlja nas u kavez dok su životinje slobodne vani. Uči nas da nije bitna nacija i religija. Uči nas pravdi i poštenoj raspodjeli. Uči nas da je prava vrijednost u humanosti i organiziranom volontiranju. Skida lažne maske sa pohlepnih lica. Smanjuje prostituciju, kriminal, pranje novca. Smanjuje vrijednost dionica. Daje šansu da matične zemlje vrate svoje. Uči nas da balkon i okućnica imaju često veću vrijednost od stana i kuće. Uči nas da i u zatvoru zatvoren možeš biti sretan i slobodan. Tjera nas da težimo znanju, da tražimo pravu, a ne lažnu informaciju. Uči nas da je bar metar oko nas naš intimni prostor i sve preko toga možemo dati samo onima kojima život možemo povjeriti. Uči nas da bonton ima svoju veliku vrijednost i da nije uzaludno pravilo da je dovoljno kimnuti glavom kada nekoga pozdravljamo. Uči nas da češće peremo ruke, sebe i svoju psihu od prljavštine civilizacije. Uči nas da više čuvamo i poštujemo prirodu jer smo od iste satkani i stvoreni. Tjera vlade i politike da surađuju. Uči nas da kada je zlo negdje u drugoj državi pa i na drugim kontinentima, drugim narodima daleko od nas u stvaru blizu, da bliže ne može biti. Tjera nas da napokon čujemo da svaki dan je umiralo i umire 1000 djece, a da nas nije bilo briga za to. Oslobađa planetu otrova. Otvorilo nam je i uši i oči. Uči nas da budemo ljudi. Da budemo pravi, dobri ljudi, insani. Molim Allaha Dželešanu da nas sačuva ove pošasti koja je krenula cijelim dunjalukom. Da sačuva naše porodice. Skrećem pažnju sebi i vama. Čuvajmo jedni druge. Čuvajmo na taj način što ćemo ostati kući. Ako zaista ne moramo da izlazimo, oni koji moraju neka obavljaju svoj posao revnosno i neka na posao odlaze i dolaze čuvajući sebe i svoje ukućane. Uzimajmo abdest, klanjajmo namaz kao što sam to na početku kazao, postimo ovim danima, dovimo ovim danima, pomozimo jedni drugima ovim danima i nadati se da će nas Allah pogledati okom svoje milosti i odagnati od nas ovo zlo koje je svijetom haram. Amin ya rabbal alamin.